Dobroveče, dobrodošli u Dnevnik. Evo šta vas očekuje. Provjerili smo koliko Bosna i Hercegovina koristi sredstva sa međunarodnih samita, inicijativa i procesa. Dobijeni milioni neiskorišteni. Uoči izbora intenzivirani javni radovi, otvaraju se kružni tokovi, parkovi i kontejneri. Druga sedmica sukoba u Nagorno-Karabahu. Armeni i Azerbejdžanci se uzajamno optužuju za ugrožavanje civila. Usvojene izmjene zakona o visokom obrazovanju u kantonu Sarajevo. Studentima još jedan rok, protesti otkazani. Mladi inovatori iz Tuzle izumili proizvod koji bi mogao spašavati osobe u hipotermičkom šoku. Dvojica američkih senatora Sherrod Brown i Rob Portman predstavili su zajedničku rezoluciju povodom 25. godišnjice Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je doveo do okončanja rata u Bosni i Hercegovini. Sličan akt je u predstavničkom domu Kongresa predložio kongresmen Mike Turner. U njemu se navodi da su etničko čišćenje i koncentracioni logori korišteni kao alat rata protiv bosanskih muslimana, te da je to kulminiralo genocidom u Srebrenici, kada je 8000 muslimanskih muškaraca i tinejdžera zarobljeno i ubijeno. Rezolucija između ostalog potiče vlasti Bosne i Hercegovine da nastave napredovati u rješavanju ustavnih pitanja i poboljšanju ekonomske politike, dok napreduje prema članstvu u NATO savezu i Evropskoj uniji. Poziva se vlada Sjedinjenih Država da usko sarađuje s vladama zemalja koje graniče s Bosnom i Hercegovinom, posebno potpisnicama Dejtonskog mirovnog sporazuma, da bi podržala punu provedbu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Evropske unije i Balkanskih država, za što je potrebna regionalna saradnja. A glavna vijest iz naše zemlje jeste novi korak federalne vlade ka saniranju posljedica pandemije. Do kraja sedmice raspodijelit će 100 miliona maraka najpogođenijim sektorima. Prije raspodjele razgovaralo se sa predstavnicima udruženja poslodavaca. Od ukupnog iznosa po 30 miliona maraka ide za turizam i industriju, 20 miliona za saobraćaj i telekomunikacije, dok će po 10 miliona maraka dobiti sektori poljoprivrede i zdravstva. Svi koji dobiju novac, sredstva će morati i opravdati. Novac bi trebao biti operativan najkasnije do sredine novembra. Imamo zabranu kriznog štaba da u autobusu mogu biti popunjena sva mjesta, već 50% mora biti praznih, a svima nam je jasno da taj autobus, neovisno od broja putnika u njemu, ima identične troškove kad je pun ili kad je sa 10 putnika. Zbog toga i očekujemo od vlade i ostalih nivoa vlasti da uzmu u obzir sve ono što znači transport, odnosno prijevoz putnika. Sljedeće mjere koje već sad pripremamo, koje će biti ugrađene u budžet 2021. Znači, bit će još aktivnije. Znači, izgubit će se uposleni, ostaće troškovi poslovanja i bit će potpora poslovanju. Znači, potpora praktično subvencije za povećanje poslovanja. Vlasnici motornih vozila iz Bosne i Hercegovine od 19. oktobra mogu putovati bez kontrole postojanja zelene karte u zemlje Evropske unije, Švicarske, Andore, Islanda, Norveške i Srbije. Iz Biroa zelene karte Bosne i Hercegovine saopšteno je da su nakon višegodišnjih priprema potpisali multilateralni garantni sporazum kojim je Bosna i Hercegovina postala članica takozvanog podsistema registarske oznake. Time su, kako su naveli, vozila iz Bosne i Hercegovine izjednačavaju sa vozilima iz Evropske unije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović boravi u posjeti Albaniji. Nakon sastanka sa albanskim predsjednikom Ilirom Metom, poručeno je da dvije zemlje nemaju otvorenih pitanja, ali da je moguće unaprijediti ekonomsku saradnju. Džaferović se potom sastao i sa premijerom Albanije Edijom Ramom i posjetio Kođas i Boraki na području Drača, gdje se sastao sa Bošnjacima koji žive na tom području. Integracija kompletnog regiona Zapadnog Balkana je nešto što je na prvom mjestu i za Bosnu i Hercegovinu. Mi očekujemo tokom iduće godine kandidatski status. Svi imaju korist od evropskog puta i važno je raditi na reformama. Nadam se da će Albanija tokom predsjedavanja Njemačke Evropskom unijom otvoriti pregovore i da će Bosna i Hercegovina ispuniti prioritete kako bi dobila kandidatski status.
Našu zemlju, ali i ostale zemlje regije u čekaonici za članstvo u Evropskoj uniji, ove sedmice očekuje nacrt ekonomsko-investicijskog plana Brisela za Zapadni Balkan. Što Bosni i Hercegovini znači pružena ruka Unije, kada do sada nije iskoristila date šanse, istražila je naša Adisa Herco. Sam zemalja Zapadnog Balkana, koji je upravo završen u Londonu, je bio vrlo uspješan i koristan za Bosnu i Hercegovinu, jer je od 9 projekata koji su dodijeljeni za prostor Zapadnog Balkana, Bosna i Hercegovina dobila 3 investiciona projekta u vrijednosti od 275 miliona eura. Ovako je prvi čovjek Vijeća ministara govorio prije 2 godine. I ne samo tada. Kroz njegov mandat, ali i mandat svih drugih koji su bili u Vijeću ministara, svjedočili smo uspješnim sastancima i brdom novca iz Evropske unije. I tako svaki samit Zapadnog Balkana donosio je nova sredstva. Zeleno svjetlo za investicije. Priprema nam je dobro išla, ali realizacija je izostala. Svjesni su toga i oni koji su bili dio delegacije. Mi mislimo da novac treba da samo dođe tek tako, a da mi ništa s druge strane ne učinimo što očito ne može, i to se pokazalo potpuno jasno. Znači, moramo ispunjavati ono što smo se nekad ranije dogovorili ili pristali na to. Bivši ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa pojašnjava konkretno o kojim projektima je riječ, šta smo imali na pladnju, a nismo iskoristili. Mislim na neke 400 kilovoltne dalekovode kao što je Višegrad, Bajna Bašta, Pljevlja ili gasne konekcije. Nismo ih realizovali zbog toga što nismo ispunili obaveze iz ugovora o energetskoj zajednici, nismo donijeli odgovarajuće zakone usklađene sa evropskim zakonodavstvom u oblasti gasa. I nije samo prošli saziv Vijeća ministara zakazao u realizaciji. Radili su to i njihovi prethodnici. Dosta projekata u prošlosti, dosta inicijativa kojima bi se ekonomski povezao region, no tu bi sve stalo. Dobro je da Evropska unija ima interes za nas, ali loše je kada nižemo propuštene šanse. Trebalo je i više projekata kojima bi se osnažio realni sektor, stava je Mladen Ivanić. Dobro je da postoje te ekonomske inicijative, ali ja bih se umjesto tih infrastrukturnih stvari daleko više usmjerio na pokušaj afirmacije investicija u realnom sektoru, a toga je nedostajalo ili ga je bilo vrlo, vrlo, vrlo malo, a smatram iskreno da je to suštinska potreba cijelog regiona. Zato najavljeni nacrt ekonomsko-investicijonog plana za Zapadni Balkan našoj zemlji neće donijeti ništa novo, stava stručnjaci. Aplauzi, pune kese obećanog novca, završit će plaćanjem penala, a gradilišta tek samo pompezno najavljena. Ključno je to da efekata toga što bi trebalo doći ne samo kroz tu pomoć, već na način na koji je ona na koji se ona uslovljava određenim reformama. I tako, reklo bi se jezikom naroda, gdje ti mnogo nude, malu torbu ponesi. A dok je realizacija međunarodnih i kapitalnih infrastrukturnih projekata rijetka pojava, na lokalnom nivou se radi. Prema navici, uoči izbora asfaltiraju se ulice, grade se kružni tokovi i šetališta. Njihovo svečano puštanje u rad se gotovo po pravilu dešava baš u vrijeme izbora. Građanima je to jasno, ali kako kažu, nek se gradi. Priča Jovanke Nine Todorović. U Kaknju svečano otvoren kontejner, ni manje ni više. Lokalni zvaničnici ponosni. Kružni tok istočno Sarajevo. Da li treba ili ne, vozači imaju podijeljeno mišljenje. Gradnja je počela prije mjesec dana, a otvaranje planirano pred izbore. Vozači nestrpljivi, gužve vidljive. Poboljšat se uslovi saobraćaja, bit će manje gužve i bit će lijep. Samo da ga što prije napravi. Jedini način bio poboljšanje je da se gradi ispod prolaz, ispod ovoga, koja je samo predizborna kampanja. Bez razlike na predizbornom kampanju, to je trebalo prije uraditi. Bez razlike, koji god na vlasti, to je trebalo prije da uradi. Šetalište na Dobrinji. Sve je dignuto, postavljaju se nove ploče. Za Dobrince to je pozitivno, ali kako kažu, sve je uknapirano da bude završeno pred same izbore. To je stvarno dobro i da se uradi, ali da se radi
200 metara, 100 metara, 3-4 mjeseca, to nema nigdje na svijetu. Pa to je se, da zlato staviš, do sad bi završio. Da zlatom bi završio. A bila je korona par mjeseci, nismo smjeli nigdje izaći. Mogli su lijepo u to vrijeme ovo lijepo da urade. Da niko tuda niti hoda, niti smeta, moglo im je biti baš ono. Da su svaka 3 mjeseca, to bi bilo dobro. Nema veze, samo nek se radi, to izgleda da dobro radi. Kod hitne pomoći počela izgradnja parkinga, savremenog. Danas gradilište prazno. Pa pazite, ima i to. Nek se radi, pa makar i pred izbore, pod jednim uslovom da ne lupamo, da radimo radi gradnje, nego da radimo ono što nam treba. Iako nadležni tvrdi da se to ne može vezati za izborne procese, građani su saglasni da je to postalo pravilo. Bageri na ulici, znak da predizborna kampanja počinje. Epidemiološki izvještaj u nastavku. U prethodna 24 sata u Bosni i Hercegovini testirano je 1133 uzorka i koronavirus potvrđen je kod 143 osobe. Od tog broja u Federaciji 91 osoba pozitivna je na COVID-19, dok je u Republici Srpskoj zaraza potvrđena kod 52 osobe. U Brčkom distriktu danas nema novozaraženih koronavirusom. Prijavljeno je i 9 smrtnih slučajeva, svih 9 na području Federacije. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da je svaka 10. osoba na svijetu bila zaražena koronavirusom, što znači da ogromna većina globalne populacije može biti inficirana, saopšteno je iz sjedišta organizacije u Ženevi. Iz Odjela za vanredne situacije je rečeno da su epidemija u porastu u dijelovima Azije, te da broj inficiranih i umrlih raste i u dijelovima Europe i istočnog Sredozemlja. Skupština kantona Sarajevo je gotovo jednoglasno ispunila zahtjeve studenata i izmijenila zakon o visokom obrazovanju, tako da najavljenih protesta neće biti. Šta to izmjene donose, osim dodatnog roka za ispite, pogledajte u izvještaju našeg Mirze Salkovića. Na hitnoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo sa 33 glasa za i jednim suzdržanim usvojene su izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Studenti su dobili dodatni ispitni rok, mogućnost prenošenja većeg broja predmeta u narednu godinu, kao i mogućnost plaćanja studija u 3 rate. Rasprava je vođena nekoliko sati jer su pojedini zastupnici kritikovali sam način kako je tema sjednice predstavljena. U konačnici odluke koje je spust tražio su usvojene sem jedne koja nije u nadležnosti Skupštine. Da ove odluke nisu usvojene danas, studenti bi svoja prava tražili na protestima. Protesti su otkazani. Dakle, ono što je studentski parlament kao zahtjev tražio jeste odobravanje dodatnog ispitnog termina u septembarskom ispitnom roku, mogućnost prenosa 3 predmeta, odnosno 15 ECTS bodova, ukidanje uslovnih predmeta. Dakle, i smanjenje školarine, međutim, smanjenje školarine je domen vlade, a ne Skupštine kantona Sarajevo. Iz studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu su poručili da će studenti i dalje svoja krucijalna prava tražiti na sjednicama Skupština kantona Sarajevo. Podsjetimo samo da u proteklih nekoliko mjeseci, od kako je bio formiran privremeni izolatori na studentskom domu Bjelave, studenti su digli svoj glas i preko studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu su uspjeli da riješe određene probleme. Premijer kantona Sarajevo Mario Nenadić i VD direktora Grasa Almir Ahmetspahić potpisali su sporazum o rješavanju problema u poslovanju tog preduzeća. Nenadić je rekao da će sporazum omogućiti da se u Grasu u narednih 10 godina riješe nagomilani problemi poput dugovanja poreznoj upravi radnicima. Kanton se obavezao da će u tom periodu za Gras izdvojiti dodatnih 140 miliona maraka. Alternativa sporazumu je, kako je istekao Nenadić, definitivan stečaj Grasa. Navršeno je 20 godina od velikih demonstracija u Beogradu kojima je okončana vladavina Slobodana Miloševića. Predsjednik Savezne Republike Jugoslavije odbio je priznati rezultat predsjedničkih izbora na kojima je izgubio od kandidata demokratske opozicije Srbije Vojislava Koštunice. Demonstranti su 5. oktobra na plato ispred tadašnje Savezne skupštine stigli iz cijele Srbije, a pridružila im se i policija. Zgrada je demolirana i zapaljena kao i objekat Radio Televizije Srbije. Dan kasnije Milošević je priznao poraz.
Danas DOS ne postoji. Koštunica se povukao iz politike, a drugi lider DOS-a, Zoran Đinđić, je kao premijer Srbije ubijen 12. marta 2003. Njegova stranka se raspala na nekoliko manjih, a nijedna nema svoje zastupnike u Skupštini. Milošević je umro 2006. godine u Hagu tokom suđenja za ratne zločine. Nema ni najmanjih naznaka da bi se sukob Armenije i Azerbejdžana u spornoj oblasti na Gornog Karabaha mogao okončati. Oko 20 artiljerijskih udara danas je izvedeno na Stepana Kert, glavni grad sporne regije. Armenija i Azerbejdžan se međusobno optužuju za napade na civilna područja, a stotine ljudi ubijene su do sada. Predsjednik Ilham Alijev poručio je da neće prekinuti vojnu akciju dok se Armenija ne povuče iz Nagornog Karabaha i sa okolnih azerbejdžanskih teritorija. Istakao je da je Armencima cilj da uvuku Rusiju u sukob. Istovremeno, Armenci pozivaju demobilisane vojnike da se vrate u vojsku. Sjevernoatlantska alijansa poziva na pregovore. Duboko smo zabrinuti eskalacijom neprijateljstava. Sve strane trebale bi se odmah prestati boriti i pronaći put prema mirnom rješenju. Očekujem da će Turska upotrijebiti svoj značajan utjecaj za smirivanje napetosti. Presekretar Bijele kuće Kayleigh McEnany je posljednja članica Trumpovog tima kojoj je potvrđen COVID-19. Američki predsjednik Donald Trump je već treći dan u vojnoj bolnici Walter Reed gdje je hospitaliziran nakon što mu je potvrđen koronavirus. Jučer je nakratko izašao iz bolnice da bi pozdravio pristalice koji se okupljaju ispred bolnice. To je izazvalo nove oštre kritike da je zbog političkih bodova Trump ugrozio zdravlje drugih ljudi. Jedan od doktora upozorio je da će svaka osoba u automobilu sada morati u 14-dnevni karantin. Najmanje 11 ljudi u Trumpovoj porodici, američkoj vladi i krugu savjetnika je pozitivno na koronavirus. Sumnja se da se zaraza proširila na događaju na kojem je najavljena nominacija sutkinje Amy Coney Barrett za Vrhovni sud. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen dobila je negativne rezultate na današnjem testu na COVID-19. Do sutra ujutru će biti u samoizolaciji. Ranije je u poruci objavljenoj na Twitteru von der Leyen navela da su je obavijestili da je na sastanku na kojem je bila i ona prisustvovala zaražena osoba. Novi Zeland je ponovo pobjedio koronavirus, objavila je premijerka te zemlje. Mjere uvedene u Aucklandu radi suzbijanja drugog vala epidemije bit će ukinute. Novo žarište otkriveno je u augustu u najvećem gradu Novog Zelanda, što je vlasti prisililo da za 1,5 milijuna stanovnika Aucklanda ponovo odrede stroge mjere poput zatvaranja koje su trajale 3 sedmice. Novozelandska premijerka potvrdila je da je epidemija sada pod kontrolom. Uspjeh za nju je došao u pravom trenutku. S obzirom na to da se 17. oktobra održavaju parlamentarni izbori, a velika je vjerovatnoća da će Jacinda Ardern nakon izbora ostati na čelu vlade. Stanovnici Aucklanda i svi Novozelanđani držali su se plana koji je djelovao već 2 puta i ponovo pobijedili virus. Od srijede će u Aucklandu vrijediti najniži nivo borbe protiv pandemije koji vrijedi za ostatak zemlje. To znači da više neće biti nikakvih ograničenja javnog okupljanja. Ovogodišnja Nobelova nagrada za medicinu dodijeljena je Britancu Michaelu Hutonu i Amerikancima Harveyu Alteru i Charlesu Riceu za otkriće virusa hepatitisa C. Naučnici su nagrađeni za izniman doprinos u borbi protiv hepatitisa, velikog globalnog zdravstvenog problema koji uzrokuje cirozu i rak jetre širom svijeta, stoji u objavi švedskog instituta Karolinska. A nakon vijesti o Nobelovoj nagradi donosimo vam priču o mladim BH inovatorima iz Tuzle. Rijad Ćudić, Ajdin Nukić i Kenan Imamović izumili su Heatline, proizvod koji može spašavati živote osoba u hipotermičkom šoku. Ekipu koju je iznjedrio Makerspace Tuzla posjetio je naš Vahidin Mujagić. Mladi inovatori iz Tuzle su kao inovativno rješenje predstavili vrećicu koja u sebi sadrži hemijske elemente, a koji spajanjem sa malom količinom vode ili čak pljuvačke stvaraju toplotnu reakciju. Dobijemo toplotnu reakciju koja traje od 30 do 45 minuta.
kada hitline stavimo na našu femoralnu arteriju koja se nalazi između nogu, možemo da osobu vratimo iz poluhipotermičkog, odnosno pothladnjenog stanja. Dakle, iz nefunkcionalnog stanja u funkcionalno. I to je stvarno moglo, jel da, tako da kažem, da spasi živote. Gledali smo rješenje i istraživali smo dosta o tome kako možemo riješiti na taj problem. Te se na kraju ispostavilo da je hemijska reakcija koja u dodiru sa jako malom količinom vode u stvari proizvodi egzotermnu reakciju koja može da spasi život. Proizvod je idealan za lovce, planinare, ribolovce, ali i migrante koji su i bili motiv za izum. I u to se vrijeme je dešavala naša migrantska kriza gdje su hiljade migranata spavali na ulici, na kartonu i preko njih neko u čebe. I to nas je u stvari inspirisalo da napravimo nešto što bi nekom moglo pomoći, što bi nekom moglo makar malo olakšati tu njihovu životnu muku kroz koju prolazi. Nakon što su u Makerspace-u napravili prototip, testirali su ga na migrantima koji su se uvjerili u korisnost njihovog proizvoda. Tada je i nekoliko nevladinih organizacija iskazalo interes da kupi Hitline vrećice, ali ekipa mladih inovatora nije imala dovoljno sredstava da proizvede dovoljan broj vrećica. Tržište naravno postoji. Mi smo imali dosta planova koji su, nažalost, zbog koronavirusa bili prolongirani. Međutim, tipa, bliži planovi su nam sada da se fokusiramo na SDG takmičenje koje organizuje UNDP, a poslije toga planiramo da idemo na dalja takmičenja, možda probamo naći nekog investitora te da licenciramo i patentujemo naš proizvod. Nije ovo prvi izum iz kuhinje Makerspace-a. Prije Hitline projekta šestorica starih kolega, inovatora, osvojili su prvo mjesto na UN-ovom takmičenju inovacija, čiji je cilj bio sprječavanje nasilja nad ženama. Tako su šestorica mladića inovirali pametnu narukvicu, putem koje pritiskom na jednu tipku šaljete SMS poruku, broju koji izaberete u slučaju da ste žrtva nasilja. Dnevnik je završen, slijede aktualnosti iz biznisa i sporta. Hvala za pažnju i doviđenja.